ciljeva. U hotelu Tornik na Zlatiboru održana je prezentacija projekta Zlatni grad, koji će se u budućnosti prostirati na oko 200 hektara duž obala Ribničkog jezera. Projekat novog koncepta razvoja Zlatibora zasniva se na savremenim principima i ekološki održivim rješenjima, ali i na očuvanju tradicije, što je u godini kada opština Čajetina slavi 130 godina organizovanog turizma na Zlatiboru i najvažnije. Prema rečima predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića, Zlatibor se sada nalazi na prekretnici u razvoju turizma. Dostigli su jedan nivo i sada je pitanje da li će stagnirati ili nastaviti dalje, sledeći zahteve savremenog turiste. Odlučili su, ističe, da idu napred. Naravno da u svojim tim iskustvima najviše smo koristili te mogućnosti i praktičnost skandinavskih zemalja, jer oni su izuzetno praktični i našu strategiju razvoja koja je urađena 2004. godine je uz našu svesrdnu pomoć radio Norveški institut NIVA. I kada su nas pitali za koji vid mi turizma hoćemo da se opredelimo u našim strateškim planovima, mi smo tada možda, eto, i hrabro i uz veliki rizik u jednoj teškoj situaciji se opredelili za masovnost. O Zlatnom gradu već se dosta pričalo, ali je zvanično tek sada predstavljen. Direktorka Gold Gondole istakla je da sve što se radi se u skladu sa planskom dokumentacijom. Projekat se prostire na površini od nekih 200 hektara duž obala Ribničkog jezera, koji nudi zaista spoj i prirode i luksuza i naš plan je, odnosno naši ciljevi su da u narednih 5 do 7 godina ovde u okviru ove lokacije se uloži oko nekih $100 miliona i što će kasnije rezultirati sa milion noćenja na Zlatiboru, milion turista na Zlatiboru i 10 miliona noćenja. Novi Zlatni grad imaće i sve atraktivne sadržaje za turiste, pored golf terena sa 16 rupa, wellness i spa centara za relaksaciju, ekskluzivnih restorana, imaće i sve prateće uslužne delatnosti. Svakako primijenit ćemo i ekološke tehnologije i u praksi u cilju očuvanja, naravno, prirodnih resursa. Osim ekološke održivosti koja je negde centralna u temelju ovog projekta, svakako tu je i očuvanje kulturne baštine. Naša ideja jeste da spajanjem i kulture i dakle spajanjem te tradicije, onoga što Zlatibor baštini već što se tiče razvoja turizma 130 godina i sve ono što mi imamo u jednom modernom ruhu da ponudimo našim turistima kako kroz dizajn, tako svakako i kroz sadržaje i aktivnosti. Kako poručuju iz lokalne samouprave, ova planirana infrastrukturna unapređenja samo su korak napred ka stvaranju savremenog, ali po svemu jedinstvenog prostora koji će turistima omogućiti nezaboravan boravak na Zlatiboru.